U Afganistanu dron leti iznad malog sela i privlači pažnju lokalnog stanovništva koji se odmah sprema za napad. Ubrzo stiže gomila američkih vojnika i zatekne grad prazan jer se svi kriju unutra. Tim nastavlja da se kreće i kada pronađu sumnjivog čovjeka sa bombom, odmah ga okružuju prijetjeći da će ga upucati ako ne ispusti oružje. Čovjek u početku pokušava da ignoriše prijetnju, ali kada vidi da vojnici to misle, vadi pištolj koji primorava vojnike da ga odmah ubiju sa nekoliko hitaca. Tada Džek obavještava pukovnika Masona o mrtvom čovjeku i bombi, tražići dozvolu da ga razoruža. Mason odbija, ali Džek ga ignoriše i svejedno radi na tome, uspješno ga razoružavajući. U tom trenutku eksplodira tajna druga bomba i ubija većinu vojnika. Ubrzo ljudi izlaze iz zgrade i okružuju Amerikance dok otvaraju vatru i počne žesto kapucnjava. Američki vojnici padaju posvuda i samo su Jake i Mason ostali živi. Jake trči da se pridruži svom pukovniku i neprijatelj ga zamalo upuca, ali Mason mu spašava život prije nego što se pojavi helikopter. Pet godina kasnije Jake pokušava da se izbori sa novim životom kao civil dok uzima lijekove za svoj PTSP. Njegov novi posao je prodavnici automobila u vlasništu Earl-a gdje se mora dodatno potruditi da bi se nosio sa nekim ovlaštenim klijentima. Nakon posla Jake odlazi kući da provede vrijeme sa svojom porodicom. Uvijek se pobrine da za svog sina bude vesao, ali privatno stvari postoje napete kada mužana kaže da imaju mnogo neplaćenih računa. Međutim, Jake obećava da će se pobrnuti za to kao i uvijek. Kada Jake stavlja svog sina u krevet, on dijeli sliku i priča o svom starom odredu i činjenci da je Mason bio u bolnici kada se beba rodila. Jake se žali što neko vrijeme nije razgovarao sa Masonom, a kada ga klinac pita da li je ikada ubio nekoga, Jake izbjegava pitanje. Sljedećeg dana Jake odlazi na posao i pronalazi grupu gangstera koji tvrde da im Earl duguje novac kada ih Jake pokuša izbaciti, vođa Fresh šalje svoje ljude da ga prebiju, ali Jake i sve lako pobjeđuje ključem. Fresh ga tjera da stane pokazujući mu pištolj, a zatim odlazi sa svojom bandom nakon što je obećao drugu rundu u budućnosti. Nakon toga Jake se suočava sa Earlom koji priznaje da je on bio dio bande, ali je imao sreću da napusti taj život i izgradi nešto što bi mogao nazvati domom. Earl obećava da će uvijek štititi svoj blok tako da Jake ne mora da brine za svoju porodicu. Jake se osjeća kao da je još uvijek u ratu i zove svoju da ih provjeri čuši svoj kako kaže da je trebao pozvati policiju umjesto da se miješa. Kasnije uveče, Jake odlazi kući i vidi Fresho u svom autu kako pominje otplatu prije nego što se odveze. Uspaničeni, Jake juri u kuću i razočaran je otkrivši da mu je porodca mrtva, pa vrišti i plače jer ima potpuni slom. Nekoliko trenutaka kasnije dolazi policija i pokušava mu postaviti neka pitanja, ali Jake puca i odlazi u svom kamionetu. Vozi se gradom u potrezi za Freshovim autom, dok mu um neprestano prolazi kroz najsretnija porodična sjećanja. Na kraju pronalazi auto ispred nestašnog kluba, pa Džek ulazi unutra sa pištoljem u ruci i počinje pucati na svakog člana bande bez oklijevanja. Kada se sprema da ubije Freša, čovjek objašnjava da nije namiravao da ubije Džekovu porodicu, ali nije imao izbora. Ovo ne menja -ovo mišljenje, a Freš je također upucan. Pet mjeseci kasnije Jake služi kaznu u zatvoru zbog svog zločina, a njegov PTSD se pogošava jer većinu dana provodi zamišljajući Freša kako ubija njegovu porodicu. Jednog dana Jake je iznenađen kada ga posjeti Mason koji nudi svoju pomoć da ponovno otvori slučaj. Međutim, Jake odbija jer misli da mu je tamo mjesto i ponavlja ono što je rekao sudi, osvetio se i sada nema grižnu savjesti, čak bi to učinio ponovo. Tada Jake zamoli Masona da se više nikada ne vrati i kaže čuvaru da ga vrati u ćeliju. Te noći Jake se stalno prisjeća svojih dana u vojsci i kako se Mason povukao nakon što mu je spasio život. Nešto kasnije Jake-a posjećuje stranac po imenu Ramsey koji spominje da vodi privatnu radnu grupu. Međutim, Jake mu ne dozvoljava da kaže više i još jednom traži od čuvara da ga vrati. Kasnije uveče Jake sanja o svojoj porodici kada mu iznenada gomila maskiranih muškaraca upadne u ćeliju i da mu se da prije nego što ga otmu. Kada se kasnije Jake probudi, on se nađe iz zatvora i otkrije da je njegov otmiča Ramsey, koji priznaje da je posmatrao Jakea već duže vrijeme i impresioniran je njegovim dosijeom. Ramseyjeva organizacija nazvana Section 8 ne igra po pravilima, a Ramsey misli da mogu vratiti Jake njegovu svrhu. Za kraj, Ramsey kaže da bi Jakeov sin želio da ga vidi kao heroja, a ne kao osuđenika, pa Jake konačno prihvaća da se pridruži. Kasnije u Vašingtonu Ramsey upoznaje Jakea sa ostatkom tima Eliasom, Ajaxom, Brunerom i Millerom. Zatim mu daje obilazak onoga što on naziva Bad Cave i objašnjava im da imaju osam operativaca u Vašingtonu i osam drugdje u svijetu. Njihova naređenja dolaze iz State Departmenta i NSA, a, a uvijek se odnose na brigu o prijetnjama nacionalnoj sigurnosti. Budući da Jake tek počne, Miller će biti njegov promatrač i ići sa njim na sve misije dok ne staž. Jake će također dobiti bankovni račun, stan u gradu, vozilo, pozadinu i pseudonim jer je za cijeli svijet on mrtav da Ramsey mora otići tako da je na timu da provede Jake'a kroz proces inicijacije. Ajax počinje da ga provocira, gura ga okolo i zadaje nekoliko udaraca. Jake odbija da se bori i daje sve od sebe da ih izbjegne, ali Ajax postaje toliko agresivan da natjera Jake'a da pukne. Kurne Ajaxa na pod i zamalo ga ubode olovkom u oko, ali odjednom mu sjećanje na porodicu bljesne u glavi i on se smiri. Tada Jake odlazi, a frustirani Ajax ističe da je Jake pokazao strah i da to znači da ne pripada njima, ali Miller se ne slaže. Nešto kasnije Jake i Miller ulazi u avion i razgovaraju o Jakeovoj prvoj misiji. Meta je čovjek po imenu Castillo, obrambeni izvođač koji također radi kao trgovac oružjem. Nedavno je stavio u ruke neke opasne šeme koje će prodati Rusima, tako da je Jake oposao da preozme šeme i ubije Castilla i njegove ljude. Jake svata da su oni u suštini grupa ubica i ne raduje se ponovnom ubijanju. U večernjim satima dvojec stiže u Meksiko gdje pronalaze je Kastilja koji se sprema da izvrši razmenu sa ruskim pregovaračem u skladištu. Dok se Kastiljo i rus svađaju, Jake se šunja okolo i diskretno ubija čuvare. Buka tjera obje bande da pomisle da ih druga namješta i tu ih okreće jedno protiv drugih, tako da njihova svađa ubrzo eskalira u punu pucnjavu. Članovi bande počnju da umiru jedan po jedan pa čak i eksplodiraju automobil zbog čega tuča konačno prestaje. Tada Jake izlazi i ubija sve preživjele prije nego što pogleda u auto gdje se nalaze dvije veoma uplašane žene. Jake ih ignoriše i uzima šeme prije odlaska. Kasnije u bazi Ramsey prekori Jake'a jer je ugrozio integritet njihove misije ostavljajući te dvije žene na životu. Jake pokušava objasniti da su one bile žrtve i optužuje Remzija da zanemari ljudski život, pa mu Remzi prijeti da će ga vratiti u zatvor ako ne posluša. Tada je Jake otpušten, a Miller kaže Remziju da je Jake bio dobar, ali Remzi još uvijek oklijeva, pa se Ajax uključuje i implicira da je Remzi napravio grešku. Kada ostane sam, Remzi zove nekoga po imenu Locke. Sljedećeg dana u Nevadi plaćeni klok provaljaju hotel i ubija nekoliko zaposlenih prije nego što uđe u sobu, gdje preplaši žene prije nego što se suoči sa svojom žrtvom. Tip zna da je Remzi poslao Loka i pokušava ga podmititi ogromnom količinom novca, ali ga Lok svejedno ubija. Nakon toga Lok pobjegne kroz hotelski kazino, ali stražari odmah postanu sumničavi i krenu za njim. Lok lako prebije svakog čuvara koji se približi i počne bježati, razbijajući stvari na putu i nokautirajući čuvare koji stalno dolaze. Na kraju vadi pištolj i ispaljuje nekoliko nekoliko metaka samo da izazove paniku u kockarskoj gomili. On također ubija čuvara prije nego što izađe napolje i ukrade auto kako bi pobjegao. Umeđu vremenu, Jake se useljava u novu kuću i šokiran je kada je pronašao okvir sa gomilom slika iz vremena koje je proveo u Afganistanu. Ovoga podsjeća na razgovor koji je vodio sa Masonom, tokom kojeg je Jake krivio sebe što ga je povrijedio, a Mason se pobrnuo da ga utješi. Kasnije, Jake pije u pubu i Miller mu se pridružuje, pa Jake pokušava izvući neke informacije od nje. Miller ne zna ništa o Remziju, ali objašnjava da je nekada bila u vojsci i udarila komandanta koji ju je ukorio. Nešto kasnije Remzi im daje novu misiju, moraju preuzeti digitalne informacije o osjetljivom slučaju i ubiti senatora Grahama koji je izdajnik zemlje i platuje mnogim ljudima da ostanu slobodnim. Sigurnost će biti vrlo stroga pa Remzi podsjeća sve, a posebno džeka da moraju uzvratiti. Nekoliko sati kasnije grupa stiže na Grahamov događaj u Kaliforniji prerušena u pezažiste. Miller se ušunja unutra kako bi ubila sve čuvare koje može pronaći i na kraju osiguranje sazna za situaciju po odvode Grahama u kombiju. Dok Miller hakuje senatorov kompjuter, Jake juri za Grahamom, ispalivši nekoliko metaka bezuspješno. Kombi je prebrza njega pa Jake ide prečicom skačući preko brda i uspjeva blokirati cestu. Čuvar se pokušava boriti protiv njega ali ga Jake brzo ubija prije nego što priđe Grahamu koji moli za njegov život govorići da ima porodicu. Jake je iznenada preplavljen sjećanjima i odlučuje pustiti Grahama da živi. Međutim, tim se pojavlja i Ajax ubija Grahama prije nego što je podsjetio Jakea da ne oklijeva. Kasnije kod kuće Jake se bori sa svojom krivicom i plače do gleda slike i pije. Iznenada ugleda maskirane muškarce kako trče kroz njegov prozor pa se sakrije prije nego što uđe u njegovu kuću. Muškarci ga traže u svakoj sobi, ali Jake uspjeva pobjeći kroz stražnja vrata. Sljedećeg dana Jack odlazi kod Masona i ispriča mu cijelu priču. Mason spominje da je znao da je pravi ocijek 8 demontiran 90-ih godina, a onaj koji sada funkcionira samo je septička jama osramoćenih agenata iz vojske CIA, FBI-a i sl. Imaju čak i važne veze u Vašingtonu, pa ako Jake bježi iz sekcije 8 u ozbiljnoj opasnosti. Mason nikada nije čuo za Remzija i obećava da će obaviti neke pozive, a također pristaje pomoći Jakeu sa nešto novca i pištoljem. Nakon toga Jake se vraća u svoj rodni grad i dobija poziv od Remzija koji želi da se sastane kako bi razgovarali o stvarima, ali Jake odbija. Tada Remzi traži od Millera da pozove Loka koji se trenutno krije u Argentini da mu da zadatak da ubije Jakea. Nešto kasnije, Jake nalazi na najboljeg prijatelja svog sina i dok pričaju o tragediji, saznaje da je Fresh prije ubista njegove porodce viđen sa ljudima u crnim odjelima poput tajnih agenata u stripovima. Prije nego što je uspio dobiti više informacija, Lok se pojavljuje i otvara vatru, pa Jake gura klinca u radnju prije nego što pobjegne. Panika zavlada područjem jer Lok ubija nekoliko civila, a ubrzo policija stiže samo da Lok i njih upuca. Ova smetnja omogućava Džeku da pobjegne, pa Lok ukrade policijski auto i krene ga tražiti dok zove Remzija da mu kaže šta se dogodilo. Na večer Džek se krije u radnji i prisjeća se kako ga je Earl odgajao nakon što su mu roditelji umrli. Odjednom kompjuter počinje da najavljuje dolazak tima, pa Jake i Earl zgrabe oružje da se bore protiv njih. Elias zamalo da puca na jake ali Earl ga brzo vadi. Sljedeći je Brunner skoči na jake i oni počnu da se bore na vrhu automobila kada iznenada Ajax puca na njih. Brunner se okreće da vikne na njegovu nepažnju, a Jake koristi priliku da ga obode šaraf cigerom. Kada Ajax ponovno otvori vatru, Jake koristi tijelo kao štit i uzima svoj pištolj da počne da puca, ali ubrzo mu ponestane metaka. Ajaxu je ostalo nekoliko, ali ih namjerno troši jer želi ponovno da se bori sa Jackom prsa u prsa kako bi dokazao da je bolji. Muškarci počinju da razmjenjuju udarce po cijeloj radnji, a Ajax pokušava ubosti Jake'a, ali na kraju ga Miller upuca. Nakon toga Jake provjerava Earl'a koji je dobro i daje Jake'u ključeva od auta kako bi mogao pobjeći jer policija dolazi. Kasnije u auto Miller kaže da je spasila Jake'a jer je ona želi da napusti sekciju 8. Jake ne misli da joj može vjerovati i zahtjeva da bude odveden gdje god je Ramsey. Sljedećeg dana dvojac stiže u Montanu i pokušava se šuneti kroz šumu kako bi pronašao Remzijevu kolibu, ali kada se Jake okrene iznenada je nokautiran. Nakon što je ponovno sanjao svoju porodicu, Jake se budi vezan za stolicu u sobi sa Remzijem i Millerom koji je radio za Remzija da postavi ovu zamku za Jakea. Remzi kaže da ima iznenađenje, a Jake je šokiran kada vidi Masona kako ulazi u sobu, saznajući da je radio i sa Remzijem. Organizacije je bio potreban agent sa Jackovim vještinama, pa im je Mason rekao da dođu do njega, što znači da su oni bili ti koji su platili Freshu da ubiju njegovu porodicu. Jack ne može vjerovati da ga je Mason izdao, ali Mason samo kaže da je Jack trošio svoj talent na automobile i dijete. Nakon toga grupa ostavlja Jacka na miru, a Mason plaća Ramziju i Milleru novac za koji su se dogovorili. Remzi kaže da bi trebali ubiti Jacka jer je ono obaveza i Mason se slaže, ali gleda unutra. Dok Miller broji novac, Mason odlazi vidjeti Jacka i oslobađa ga prije nego što prizna istinu. Unajemljen je da sruši odeljak 8 iznutra, a sada želi da mu Jack pomogne da završi posao. Tada Mesa namjerno uključuje alarm, a kada dva stražara dođu da provere, brzo ih ubiju. Sve više muškaraca dolazi i duji sve upuca dok pokušavaju pronaći Remzija. Počne još jedna pucneva dok Mesa uništavaju njihovu okolinu, a kada ih Remzi vidi, skriva se sa Millerom. Jake odbija udarcem, pa sljedeći Remzi pokušava uvjeriti Jakea da je za sve ovo kriv Mason, ali Jake mu ne vjeruje. Dok se svađaju, Miller se šunja okolo i pokušava upucati Džeka, ali Mason mu govori da se pomakne i umjesto toga uzima metak, obarajući Millera za uz vrat. Džek žuri da provjeri svog prijatelja, a Ramsey pokušava zgrabiti novac, ali ga Džek uplaši sa nekoliko hitaca. Tada Mason zamoli Džeka da završi posao i umire. U tom trenutku Miller se uključuje i pokušava upucati Džeka, ali joj je ponestalo municije pa po umjesto toga počinju da se bore prsa u prsa. Nakon što su razmijeli nekoliko udaraca, ona zabija Jacka u rame, ali on koristi priliku da okrene njenu ruku protiv nje i ubije je. Nakon toga Jack izlazi napolje i vidi Remzija kako bježi u autu, pa ukrade vozilo i krene za njim. Obojca otvaraju vatru dok voze kao ludi, a Remzi se na kraju toliko omete da se na kraju sudari. Jack odlazi do lupine, a kada ga Remzi uvredi što je oklijevao, Jack ga konačno ubija. U večer policija dovodi Džeka da upozna generala Sevoja za kojeg je Mason radio. Sevoj nudi Džeku posao i čistu listu ako prihvati da se pridruži njegovom timu, ali Džek odbija ponudu govoreći da se nema za što boriti. Za svaki slučaj Sevoj mu ipak daje svoju kartu. Kasnije se Jake vraća kući samo da bi zatekao Loka kako ga čeka jer on i dalje želi da završi svoj posao kako to zahtjeva njegova reputacija. Ubrzo počinje borba prsa u prsa i obojica muškaraca pokazuju svoje neverovatne borbene vještine dok koriste bilo koji predmet ili namještaju prostoriji za napad. Kada tuča krene u kuhinji obojica zgrabe nož i udaraju se dok Lok ne baci Jake'a na pod. Ovo omogućava Jake'u da uzme svoj pištolj i konačno ubije Loka. Sljedećeg jutra Jake šalje glasovnu poruku Earlu zahvaljujući mu na svemu i najavljujući da odlazi. Umeđu vremenu, Jake ide autobusom i vidi majku koja se lijepo zabavlja sa sinom. Sjećanja na sobstvenu porodicu ponovno mu preplavljuju um i Jake zove Sevoja da prihvati njegovu ponudu, govorići da ima nešto za što se želi boriti. Sevoj mu odmah poželi dobrodošlicu u sekciju 9. Subscribe-ujte se ako želite još ovakvih videa, uključite notifikacije i ostavite like. Hvala vam na gledanju.